Nakon prijetnji i hapšenjem onih koji učestvuju u pripremi proslave 9. januara, visoki predstavnik kojeg Republika Srpska ne priznaje, Kristijan Šmit, drznuo se da pokuša zabraniti dolazak zvaničnika Srbije i Crne Gore 9. januara u Republiku Srpsku. Čini se da 9. januar nije trn u oku samo Kristijanu Šmitu, već i tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Ukoliko pokušaju reagovati, Srpska ima spreman odgovor. On se prije neki dan hvalio kako ga policija Republike Srpske još nije uhvatila, ali treba da zna da ga pratimo i kad bude prilika bit će uhapšen. Ako tužilaštvo proba da reaguje na 9. januar, zabranit ćemo i njegovo djelovanje na prostoru Republike Srpske. Kristijan Šmit došao je da zavodi diktaturu, što Srbi neće dopustiti, kaže ministar za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Republike Srpske Željko Budimir. Budimir napominje, Srbi neće popustiti. Naravno da se neće desiti da mi ne slavimo svoju državnost, da naslavimo 9. januar i slavit ćemo još ponosnije, još radosnije nego što smo slavili do sada, jer znamo da upravo ona zemlja koja je širila mrak na ovim prostorima u 20. vijeku i Srbe koštala puno žrtava, jeste njegova matična država i nećemo dozvoliti nikom da nam zabrani 9. januar. A od toga da apeluju na Beograd, na takve stvari, pa vidit će ko će sve da dođe iz Beograda, ja neću sada da to govorim, ovo će biti praznik svih Srba kao što je svaki 9. januar koji smo slavili bio. Šmit ima pravo da se bavi praznicima u Bavarskoj, a Republici Srpskoj neće određivati šta će i kako slaviti. Kategorično je poručio predsjednik DNS-a i ministar bezbjednosti BiH Nenad Nešić. Nešić tvrdi Šmit pozivom Brisela da izvrši pritisak kako zvaničnici Srbije i Crne Gore ne bi prisustovali obilježavanju Dana Republike Srpske, ispunjava želje bošnjačke političke elite. Republika Srpska i Srbija nikada neće okrenuti leđa jedna drugoj. Drina nije granica, nego kičma srpskog naroda. Mi 9. januara slavimo svoju kuću i tog dana pravilno identifikujemo sve nasilnike koji nam na kuću nasrću i od kojih nam se valja braniti. Šmitovi najnoviji potezi još jedan su dokaz da želi ići u realizaciju nečega što sve više liči na protektorat, smatra profesor međunarodnih odnosa Miloš Šolaja. Šolaja tvrdi riječ je o apsurdnom zahtjevu, naročito jer Josep Borelj ni u čemu nije nadležan u direktnom smislu za procese u BiH, niti da naređuje nekim institucijama. To možda nema grubu silu, možda se ne ispoljava grubom silom, ali se u svakom slučaju pojavljuje kao oblik kojim se upravlja Bosnom i Hercegovinom, tako da to sve na kraju krajeva i samu Bosnu i Hercegovinu degradira, pa u neku ruku dovodi do apsurda. Tako da je to jedna odluka koja ne doprinosi ni stabilnosti Bosne i Hercegovine, ni unutrašnjim odnosima. Podsjećanja radi, Kristijan Šmit zatražio je od visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josepa Borelja da izvrši pritisak iz Brisela na Beograd i Podgoricu, kako funkcioneri Srbije i Crne Gore ne bi prisustovali obilježavanju Dana Republike Srpske 9. januara.